Dobroveče. U Dnevniku gledajte. Zbog sumnje da je otuđio dokazni materijal, saslušan tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Oleg Čavka. Ured disciplinskog tužioca zatražio njegovu suspenziju. I pored poziva PIK-a, Republika Srpska ne odustaje od referenduma. Sve oči uprte u Ustavni sud Bosne i Hercegovine. BH poljoprivredni proizvodi i dalje ne mogu u Rusiju. U Sarajevu preminuo bivši fudbaler Željezničara Josip Bukal. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine istražuje jednog od svojih tužilaca, Olega Čavku. Saslušan je pod sumnjom da je otuđio materijalni dokaz u predmetu organizovanog kriminala. Ured disciplinskog tužioca zbog otvorene istrage Tužilaštva Bosne i Hercegovine zatražio je njegovu suspenziju. Oleg Čavka saslušan je u tužilaštu BiH, a izvršeni su pretresi prostorija koje koristi i to pod sumnjom da je otuđio dokaz u predmetu organizovanog kriminala. Iz tužilašta BiH navode da provode određene aktivnosti, ali da zbog istrage ne mogu otkrivati detalje. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine provodi određene aktivnosti i odlučno je da se suprotstavi svim oblicima nezakonitosti i zloupotreba bez izuzetaka, pa i ako se radi o našem uposleniku. Tužiteljstvo BiH institucija koja radi u skladu sa zakonom i svako nezakonito postupanje pojedinaca bit će procesuirano. Oleg Čavka potvrđuje da je oduzeti mobitel Anesa Kurbegovića, inače materijalni dokaz nosi u kući. Inače, Kurbegović je optužen u predmetu lutka, a bio je svjedok u slučaju Zijada Turkovića u kojem je Oleg Čavka bio postupajući tužilac. Nosio sam predmet kući i aplikacija na iPhone 5 Kurbegović Anesa, Find My Phone, je vjerovatno njega obavijestila da se telefon nalazi na području Brezi. Nakon završetka rada na predmetu podigao sam optužnicu, predmet vratio u mjesto gdje se čuvaju dokazi i bio je pohranjen zajedno sa svim drugim oduzetim predmetima, odnosno dokazima iz tog predmeta. Odmah je uslijedio zahtjev za suspenziju Olega Čavke sa pozicije tužioca tužiloštva BiH. Ured disciplinskog tužioca VSTV BiH može potvrditi da je danas podnio prvostepenoj disciplinskoj komisiji VSTV BiH zahtjev za privremeno udaljenje Olega Čavke od vršenja dužnosti tužioca tužilaštva BiH, jer je protiv njega pokrenuta istraga u krivičnom postupku naredbom o provođenju istrage tužilaštva BiH. U predmetu lutka uskoro se očekuje presuda optuženim za ubistvo Borisa Govedarice. Čavka je bio postupajući tužilac u predmetu protiv Zijada Turkovića koji je drugostepenom presudom osuđen na 40 godina zatvora. Sve su oči uprte u Ustavni sud Bosne i Hercegovine da raspetlja zapetljano o referendumu u Republici Srpskoj. I to nakon što je Savjet za provođenje mira samopozvao RS da ne održi referendum. Pred Ustavnim sudom, osim zahtjeva za privremenu mjeru koji su uputili političari iz Sarajeva, nalazi se i zahtjev za reviziju odluke o neustavnosti dana RS-a, pristigao iz Banja Luke. Ustavni sud BiH 17. septembra odlučio o privremenoj mjeri, čim bi donošenjem bilo onemogućeno održavanje referenduma o danu Republike Srpske. Ukoliko bi Ustavni sud donio odluku o privremenoj mjeri do okončanja postupka, tada bi imali odluku koja zabranjuje referendum. Odluka o raspisivanju referenduma o 9. januaru, danu Republike Srpske i sve ono što je prati objektivnoj funkciji opstrukcije odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ovo je u nedavnom intervju za Balkansku istraživačku mrežu Bosne i Hercegovine istakao predsjednik Ustavnog suda Mirsad Čeman. Narodna skupština Republike Srpske je podnijela zahtjev za preispitivanje odluke kojom je utvrđeno da određivanje 9. januara za dan Republike Srpske nije u skladu sa Ustavom BiH. Ustavni sud još nije odlučio o zahtjevu, jer je podnesen pri samom isteku roka za usklađivanje. No, da li je referendum u RS-u uopšte u skladu s Ustavom? Očito je da on nije legalan, jer se na tom referendumu treba da odlučuje o odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a te odluke, kao što znamo, su po Ustavu konačno i obavezujući. Ovo mišljenje ne dijeli bivši sudija Ustavnog suda BiH Krstan Simić, koji smatra da u samom referendumskom pitanju ne postoji ništa neustavno. Ocjenu ustavnosti referenduma moramo posmatrati isključivo kroz sadržinu u referendumskog pitanja, ne kroz održavanje referenduma. A meni se čini da u sadržinu referendumskog pitanja ne postoji protivnost sa Ustavom BiH. Pitanje koje najviše zabrinjava je šta ako se vlasti u RS u konačnici ogluše odluku Ustavnog suda,
odnosno kakvi mehanizmi stoje na raspolaganju državi Bosni i Hercegovini da se odluke njenih institucija i provode u praksi. Institucije Bosne i Hercegovine, one koje bi eventualno, bar formalno trebala da izvrše tu odluku, nemaju moći da tu odluku izvrše. Iako je rok od 6 mjeseci za provedbu odluke Ustavnog suda BiH od 9. januara istekao još 26. maja, tužilaštvo BiH od Ustavnog suda BiH nikada nije dobilo rješenje o neizvršavanju njegovih odluka. Ukoliko sud donese odluku o privremenoj mjeri kojom bi referendum bio zabranjen, svega nekoliko dana nakon toga BiH društvo moglo bi se naći pred jednom od najvećih prekretnica u novijoj historiji. Naime, vlast u RS-u naći će se pred otvorenim izazovom da pokažu da li će ispuniti svoje prijetnje i još jednom se suprotstaviti BiH institucijama ili pak ustuknuti pred odlukom Ustavnog suda. Mišljenje PIK-a je pozitivan, ali nedovoljan iskorak s ciljem zaštite ustavno-pravnog poretka Bosni i Hercegovine, stav je predsjedavajućeg savjeta ministara Bosni i Hercegovine Denisa Zvizdića. U pismenoj reakciji navodi se da je referendum u potpunosti suspendovao ključne teme o kojim treba govoriti, te da je osim što predstavlja direktno kršenje Ustava Bosni i Hercegovine i Dejtonskog sporazuma, doveo do podizanja tenzija i ugrožavanja mira. Zvizdić je pozvao na poštovanje odluke Ustavnog suda, prihvatanje stava PIK-a o referendumu, kao i na konačnu reakciju OHR-a o ovom pitanju. Republika Srpska ne odustaje od referenduma. Predsjednik Milorad Dodik smatra da je Savjet za provođenje mira, koji je juče uputio poziv da se referendum ne održi, zapravo neformalno tijelo koje štiti nasilje visokih predstavnika nad institucijama ovog entiteta. S druge strane, potpredsjednik RS-a Ramiza Salkić tvrdi da referenduma neće biti. Na PIK-u je odgovornost da sankcioniše antidejtonsko djelovanje. I nakon izjave ambasadora Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira u BiH u Republici Srpskoj ne odustaju od referenduma. PIK je tijelo koje ne postoji po Dejtonskom sporazumu. Tako da je njihovo okupljanje se mogu smatrati neformalno. I potpuno pogrešni svi ovo vrijeme su nametali rješenja u Bosni i Hercegovini koja su manja Dejtona štiteći nasilje i kriminal visokih predstavnika u periodu od Dejtonskog sporazuma sve do danas. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čobrilović očekuje da Ustavni sud BiH uvaži argumente iz zahtjeva za preispitivanje odluke o danu Republike Srpske koji je podnio parlament RS-a. Republika Srpska poštuje Ustavni sud BiH, a referendum je demokratsko izjašnjavanje građana bez bilo kakve diskriminacije, rekao je Čobrilović. Bošnjačka strana ne smatra tako, pa je potpredsjednik RS-a Rami Salkić pozvao na otkazivanje referenduma. Imamo dvije mogućnosti. I sada je ova prva mogućnost po nama na vlastima u ovom entitetu, a to je da otkažu i odustanu od referenduma. I druga varijanta je da u nekoj narednoj fazi, ukoliko to ove vlasti ne žele učiniti, OHR upotrijebi svoje mehanizme i zabrani referendum, odnosno stavi van snage odluku. Lider Demokratske fronte tvrdi da je očekivao ovakav stav PIK-a. Da li je on razočaravajući? Pa ja sam već duže vremena malo razočaran međunarodnom zajednicom i njenom aktivnošću u Bosni i Hercegovini, pogotovo duplim standardima, a moram reći nekad i otvorenom licemjernošću. Iako opozicione partije u Republici Srpskoj podržavaju održavanje referenduma, u redovima opozicije ipak smatraju da cijela priča u vezi sa referendumom ide u korist predizborne kampanje Milorada Dodika, te da bi neodržavanje referenduma išlo u njegovu korist. Najavljeni referendum u Republici Srpskoj zabrinuo je i srbijanske zvaničnike koji su sinoć održali nenajavljeni sastanak nakon kojeg su pozvali predstavnike Srba iz Bosni i Hercegovine na sastanak sutra u Beograd. Iznenada i bez najave, tako je došlo do sastanka kod predsjednika Tomislava Nikolića. Dogovorene su i preduzimaće se i već se preduzimaju mere na zaštiti naših nacionalnih i državnih interesa. Tako da građani Srbije svakako mogu da budu spokojni da ničim neće biti ugrožena bezbednost i stabilnost u našoj zemlji, a nadamo se i u čitavom regionu. Na ovom noćnom druženju je dogovoreno da se predsjednik i premijer sutra sastanu sa predstavnicima srpskog naroda iz BiH. Predsjednik LDP-a Čedomir Jovanović pozvao je vodeći dvojac da se zalaže za odlaganje referenduma, jer kako je navedeno u saopštenju, njegovim organizovanjem se dovodi u pitanje mir između Srba i Bošnjaka. Dveri sa tim nemaju nikakvih problema.
Zato je danas pitanje referenduma, pitanje slobode srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, a Republika Srpska je najveća srpska pobeda u poslednjih 100 godina i svi Srbi sveta, a posebno mi, narodni poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srbije, imamo obavezu da čuvamo i branimo Republiku Srpsku. Šta će biti s kućom, saznaćemo u nastavku ove sage. Dakle, sutra, valjda. U Beogradu će sutra boraviti član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, koji će se sastati sa srbijanskim premijerom. A za Hrvatsku je neprihvatljiv referendum u Republici Srpskoj. Očekujemo da vlasti u Beogradu utiču na lidere RS-a i odvrate ih od referenduma, rekao je hrvatski ministar spoljnih i evropskih poslova Miro Kovač. Sve to jasno nije kompatibilno sa nekakvim referendumima o samostalnosti, o izdvajanju Republike Srpske. To je za nas neprihvatljivo i mi očekujemo da će i državni vrh Srbije izvršiti odgovarajući utjecaj na čelnike Republike Srpske i odvratiti ih od tih nakana. Savjet ministara Bosne i Hercegovine primio je k znanju informaciju o posjeti inspekcije Ruske federacije u vezi sa izvozom voća i povrća. Savjet je podržao resorno ministarstvo da u saradnji sa nadležnim entitetskim institucijama što prije otklone uočene nedostatke. Ruski inspektori su utvrdili da postoji potencijal za povećanje obima isporuke poljoprivrednih proizvoda u Rusku federaciju. Dakle, zabrana izvoza voća i povrća u Rusiju ostaje na snazi nakon što su utvrđeni brojni propusti. Podsjećamo, Rusija je početkom avgusta donijela privremenu odluku o zabrani uvoza poljoprivrednih proizvoda iz Bosne i Hercegovine u Rusiju zbog sumnje na porijeklo robe. Ruski inspektori kontrolirali su proizvođače, mjesta pakovanja i inspektorate u RS-u i Federaciji. Konstatovano je da imamo potencijala za značajno povećanje obima isporuke voća i povrća u Rusiju, ali i da je naš sistem podložan propustima. Ukazali su na najveće propuste. Ruska strana konstatuje da su obrasci fitosanitarnih certifikata u inspektoratima entiteta i kod fitosanitarnih inspektora, posebno u Republici Srpskoj, se čuvaju na mjestima dostupnim licima sa strane. U ladicama stolova otisak pečata se stavlja na obrasce prije njihovog popunjavanja. Pečat za fitosanitarne certifikate se čuva u pisarnici na mjestima pristupačnim za strana lica. Imali su i zamjerke na rad dvije laboratorije. Sada je sve na državnom ministarstvu, koje obećava da će u narednim danima aktivno raditi na rješavanju uočenih problema. Zamolili su ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa da preuzme odgovarajuće mjere za usavršavanje sistema fitosanitarne kontrole tokom proizvodnje i pripreme proizvoda namijenjenih za izvoz u Rusku federaciju, te da informiše o tome rusku stranu u što kraćem roku kako bi se zabrana izvoza u Rusku federaciju mogla što prije ukinuti. Ruski inspektori za meso dolaze u našu zemlju 11. septembra i boravit će dvije sedmice kako bi kontrolisali 20 izvoznih objekata. Stanje 21-godišnjeg rudara Amira Avdukića veoma je teško, potvrđeno je iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Tek danas se saznalo da je u nedjelju ujutru, prema zvaničnim informacijama iz uprave rudnika, rudar teško povrijeđen u transportnom hodniku jednog od radilišta u Jami Sretno, kada se na njega srušio drveni stup. Direktor rudnika Ćamil Zajmović izjavio je da je nakon ove nesreće urađen interni inspekcijski pregled u skladu sa propisima, a izvještaj je dostavljen upravljačkim tijelima rudnika. Federalna rudarska inspekcija nije obavještena jer se nije radilo o kolektivnoj rudarskoj nesreći ni nesreći sa smrtnom posljedicom. O događaju je obavještena i policijska stanica u Brezi. Svijet. Dilma Rousseff više nije predsjednica Brazila. Nakon trodnevne rasprave za njen opoziv glasalo je 61 senator, 20 je bilo protiv, što je više nego dovoljno od potrebnih 2/3 glasova. Opoziv Rousseffove razmatran je na zahtjev opozicije zbog njene navodne umješanosti u poreske malverzacije i korištenje javnih sredstava za finansiranje reizbora 2014. godine. Dužnosti predsjednika preuzet će bivši potpredsjednik i privremeni vršilac dužnosti predsjednika Michel Temer. Aerodrom u Frankfurtu, jedan od najprometnijih na svijetu, ponovo je u potpunosti u funkciji. Dio aerodroma bio je zatvoren duže od 2 sata, putnici evakuisani, jer je jedna osoba ušla u sigurnosnu zonu bez potrebnih provjera. Čak se pojavila i sumnja da posjeduje eksploziv. Na kraju se ispostavilo da je uzbuna bila lažna.
Prava drama odvijala se jutros na frankfurtskom aerodromu kada je jedan od putnika zaobišao sigurnosnu kontrolu i ušao u zonu za polijetanje. Njemački mediji su prenijeli da se sumnjalo kako je putnik kod sebe imao nešto što bi moglo biti eksploziv. Iz predostrožnosti uslijedila je hitna evakuacija putnika sa nekoliko terminala koji su odmah zatvoreni. Sve je bilo vrlo dobro regulisano. Da, informisani smo da moramo izaći, a više od toga i nismo mogli znati. Haos na aerodromu trajao je oko 2 sata. Policija, međutim, tokom provjere nije našla ništa što bi predstavljalo sigurnosnu prijetnju, a osoba koja je izazvala pometnju je privedena. Savezna policija je evakuisala područja za ukrcavanje i obavila ponovnu kontrolu putnika. Nismo pronašli ništa sumnjivo. Priveli smo 25-godišnju ženu i zadržali ju na ispitivanju. Utvrđujemo šta se zapravo dogodilo i gdje je kontrola zakazala. Predstavnici kompanije Fraport saopćili su da aerodrom nastavlja normalno raditi. Agencija za kontrolu aviosaobraćaja Eurocontrol obavijestila je da će u aviosaobraćaju doći do značajnih kašnjenja, jer su tek od 14 sati na aerodromu u Frankfurtu mogli slijetati avioni. Inače, frankfurtski aerodrom je 4. aerodrom po veličini i prometnosti u Europi i ima kapacitet od 65 miliona putnika godišnje. Bosna i Hercegovina konačno je potpisala ugovor sa Europolom o operativnoj i strateškoj saradnji. Borba protiv terorizma sada bi trebalo da bude lakša i kooperativnija, ali bar za sada Bosna i Hercegovina nema tijelo koje bi sarađivalo sa Europolom. Porodici od oko 700 agencija iz više od 40 zemalja pridružila se i BiH. Pred Evropskom policijom veliki je izazov borba protiv terorizma i ilegalnih migracija. Od naše zemlje, bar prema riječima direktora Europola, očekuje se mnogo. Ovo nije samo jedan od pravnih sporazuma koji ostaju na pravnom žargonu. Ovaj sporazum je operativni nivo i reguliše policijske operacije koje će se zaista baviti stvarnim predmetima. Europol je spreman svoje resurse dati BiH kako bi borba protiv svih bezbjednosnih prijetnji bila učinkovita. No, pojavio se novi problem. Ne postoji tijelo koje bi sarađivalo na relaciji BiH-Europol. Ko će koordinirati bezbjednosnim i policijskim agencijama u BiH? Nemojte sad baš u kom smislu na koji način će to izgledati, vidjet ćemo u vrlo skorom periodu. Mektić dodaje da su najveća prijetnja bezbjednosti BiH terorizam, sajber kriminal, korupcija i krijumčarenje. Revizorski izvještaj granične policije Bosne i Hercegovine za prošlu godinu pokazao je da je bilo nezakonitosti u proceduri javnih nabavki. To je potvrđeno i time što su javne nabavke mnogo puta vršene u direktnim sporazumima, što najčešće potvrđuje da nije bilo adekvatnog planiranja nabavki te da se sve radilo u posljednji moment. Milioni po maraka koštala je nabavka službenih vozila u graničnoj policiji. Između ostalih kupljen je automobil marke Passat od 51.000, te terensko vozilo Touareg od 102.000. Na ove vrste automobila pravo imaju samo članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, a kupili su ih direktor i zamjenik direktora granične policije Zoran Galić i Zijad Srabović. Na uniforme je utrošeno oko 4 miliona maraka. Iz granične policije ističu da je bitno da je izvještaj pozitivan, te da se već počelo postupati po preporukama Ureda za reviziju. S obzirom da je to za nas obavezujuće, promptno je reagirala i poduzela određene mjere i aktivnosti koje podrazumijevaju čak i pokretanje određenih internih i krivičnih postupaka protiv policijskih službenika čije djelovanje je dovelo do tih manjkavosti, bez obzira na njihov rang u službi. U izvještaju stoji da nema adekvatne kontrole upotrebe službenih vozila, što znači da su ih pojedinci mogli koristiti i u privatne svrhe. Na ove i druge malverzacije u vezi s javnim nabavkama svojevremeno je ukazivao i Svevlad Hofman, uposlenik granične policije, nakon čega je suspendovan. Obraćao se i Komisiji za odbranu i sigurnost koja se u ove protekle 2 godine nije bavila ovim slučajem, a kako sada stvari stoje i neće. Imamo namjeru se time baviti, bavit ćemo se, ja sad ne mogu precizno reći da li će to biti u toku mjeseca septembra s obzirom na kampanje ili eventualno nakon završetka izbora odmah početkom oktobra. Krivična prijava podnesena je i državnom tužilaštvu, ali samo skuplja prašinu u moru drugih netaknutih predmeta. Na naš upit rekli su da ne mogu davati nikakve komentare u vezi sa ovim slučajem. Dok se prijave kisele, u revizorskom izvještaju se napominje da je graničnoj policiji u 2015. godini odobren budžet u iznosu od oko 72 miliona maraka. Na plate i naknade potrošeno je oko 50 miliona maraka.
Na sjednici Doma naroda Bosne i Hercegovine odložena je rasprava o setu zakona kojim se predviđa povećanje akciza za naftu i naftne derivate za 15 pfeninga. Razlog je jučerašnja odluka predstavničkog doma da do 15. septembra pribave mišljenje o ovim zakonima od Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje. Delegati Doma naroda Bosne i Hercegovine po drugi put su prihvatili negativno mišljenje Resorne komisije o prijedlogu zakona o ombudsmenu za ljudska prava Bosne i Hercegovine, čime je on oboren. Iako je naša zemlja na osnovu ranije prihvaćenih međunarodnih obaveza odavno trebala da uradi izmjene tog zakona, tome se protive klubovi Hrvata i Srba. Postoji obaveza Bosne i Hercegovine da uspostavi tijelo nacionalnog preventivnog mehanizma za zaštitu protiv torture i da institucija ombudsmana mora imati financijsku neovisnost. Mi to u ovom trenutku nemamo i to se treba uraditi u budućnosti. Nismo mi protiv izmjena i dopuna zakona o ombudsmanu, ali jesmo protiv ovakvog načina na koji se, da kažem, samo neki dijelovi uzimaju i oni se nekvalitetno praktično zakonski postavi. U kantonu Sarajevo sutra intoniranjem himne Bosne i Hercegovine počinje nastava. U školske klupe će sjesti 36.000 osnovaca te 16.000 srednjoškolaca. Septembar će za roditelje biti najduži mjesec u godini, a za nastavnike i učenike prilagođavanje inoviranim nastavnim programima, uključujući uvođenje novih predmeta za prvačiće. Nastava u kantonu Sarajevo već 12 godina umjesto prvog ponedjeljka počinje prvog radnog dana u septembru. Zato će školarci već sutra u školske klupe. Posle izbora će se nastaviti na izradi zakona, pa hoće što biti mijenjeno, ne znamo. Ali revidiranjem nastavnih programa za obrazovni sistem, koji je zapravo nametnut preko noći pod kapom međunarodne zajednice, djeca su konačno rasterećena prenatrpanog gradiva i usvajanja lekcija na pamet. Tragom savremenih evropskih trendova, prvačići su dobili dodatne predmete, engleski jezik i informatiku. Izuzimajući engleski, za njih će sve knjige biti besplatne, a roditelji ostalih školaraca birat će između uličnih prodavača i knjižare. Za osnovne škole cijena udžbenika je 10,5 maraka, radnih svesaka, odnosno zbirki zadataka 8. Za srednje škole se te cijene kreću za jedan udžbenik od 12 do 18 maraka. Sve želimo krenuti da budemo sretni i veseli, a kako nam je to svako od nas zna. Nastavu će pratiti i novi pravilnik o ocjenjivanju učenika s akcentom na njihove sposobnosti, znanja i vještine. Upravo je to suština projekta zajedničke nastavne jezgre koji godinama razvijaju stručnjaci na nivou Bosne i Hercegovine. To su ishodi učenja koji na sličan način funkcionišu u drugim obrazovnim sistemima, ali smo ih mi prilagodili bosansko-hercegovačkom kontekstu. A bosansko-hercegovački kontekst odredit će u kantonu Sarajevo i način početka nastave, intoniranjem državne himne. Plan je da patriotsko raspoloženje bude vidljivo i u udžbenicima historije, u kojima će konačno biti izučavan i period od 1992. do 1995. Naravno, ako u udžbeniku pominjemo ubistva djece u Sarajevu, koja su bila strašna i masovna, onda moramo djeci interpretirati činjenice da je bilo i drugi činjenice, da su bilo ubistvo u Ahmićima, da je bilo, da se desili kazani u Sarajevu kao i na nekim drugim mjestima, naravno. Jer za budućnost novih generacija trebaju nam objektivne činjenice, koje nas neće vratiti u prošlost netrpeljivosti i mržnje. Na struci je da za delikatan posao pronađe rješenje, bez miješanja politike. Film Smrt u Sarajevu, reditelja Danisa Tanovića, ovogodišnji je BH kandidat za nagradu Oskar. Film je svjetsku premijeru imao na ovogodišnjem filmskom festivalu u Berlinu i osvojio Srebrnog medvjeda za najbolji igrani film u glavnoj konkurenciji. Podsjećamo, Tanović je 2002. godine sa filmom Ničija zemlja već osvojio prestižnu nagradu Oskar za najbolji strani film. U Veneciji je otvorena prestižna smotra sedme umjetnosti, 73. Međunarodni filmski festival. Nagrada za životno djelo uručena je poljskom reditelju Jerzyju Skolimovskom. Festivalski program otvorio je najozbiljniji kandidat za Oscara, film La La Land, ostvarenje Damiena Chazella. Inače, do 10. septembra biće prikazano 57 ostvarenja u tri zvanična programa, a u trci za Zlatnog glava takmiči se 20 filmova. Ceremonija otvorenja protiče bez uobičajenog glamura zbog solidarnosti prema žrtvama zemljotresa koji je nedavno pogodio centralni dio Italije. Legenda fudbalskog kluba Željezničar Josip Bukal nakon duge i teške bolesti preminuo je sinoć u Sarajevu u 71. godini. Bio je jedan od istaknutijih fudbalera u bivšoj Jugoslaviji koji se proslavio snažnim šutevima,
od kojih su strahovali golmani bivše prve savezne lige. Bukal je rođen u Hrvatskoj u mjestu Okešinec kod Ivanić grada 1945. godine, a najveći dio života proveo je u Sarajevu. Teško je govoriti uopšte u ovom momentu, jer je sve još uvijek, da kažem, friško, pogotovo kada se radi o ljudima koji su obilježili moju mladost i moj početak igračke karijere. Mislim o njegovoj familiji, o njegovim najbližim. Mislim koliko je to sve teško za njih, ali za nas koji smo, kažem, počeli jedan sportski i jedan uopšte život sa takvim ljudima, mislim, bila mi je čast da sam imao tu sreću da dijelim slačioncu i jedan dio mog tog života sa njima. Karijeru je počeo u Željezničaru, gdje je postao drugi najbolji strijelac kluba sa 128 golova u 290 odigranih utakmica, a njegovi pogodci postali su legendarni zbog snažnog udarca kojim je sijao strah među čuvarima mreže jugoslovenskih, ali i evropskih klubova. Bio je 35 metara i ovi iz Bolonje su postavljali živi zid, a golman je njihov sa gola galamio no barijere, to je i danas dan se prenosi u tim generacijama. I Bukal mu je dao go, poslije toga je bilo sa 40 metara slobodan udarac, ovaj je golman počeo vikat barijere. Nakon 10 godina igranja za Željezničar od 1963. do 1973. godine odlazi u belgijski Standard iz Liježa, a 1974. godine bio je najbolji strilac kupa UEFA sa 12 pogodaka. Za reprezentaciju bivše Jugoslavije odigrao je 24 utakmice i postigao 10 golova. Iako je nastupao u evropskim klubovima, ostao je vezan za grad Sarajevo i fudbalski klub Željezničar u kojem je radio sa mladim nogometašima. Da je to bio jedan čest, pošten momak, sportaš, čovjek, karakteran. Kakvog sam ga upoznao prije 50 godina, takav je ostao da je ovdje do svog nestanka. Josip Bukal bit će sahranjen u petak 2. septembra u 15 sati na groblju Donji Miljevići u istočnom Sarajevu. U Dnevniku toliko, budite i uz naš sportski blok za nekoliko minuta. Doviđenja.